Volvo je upravo ponudio sjajne uvjete za ulazak u svijet premium vozila. I to putem aktualne jedinstvene outlet ponude. Zbog ovogodišnje izvanredne situacije dostupna je ograničena zaliha Volvo automobila iz aktualne modelske godine. Ona uključuje modele B40, XC40, S60, S90 i XC90 s benzinskim ili dizelskim motorima, ručnim i automatskim mjenjačem te prednjim ili pogonom na sve kotače. Za sva vozila iz outlet ponude vrijede popusti do 19%, odnosno uštede do čak 12.000 eura, a još ih je lakše ostvariti fleksibilnim Volvo Car financiranjem. Detaljna ponuda svih konkretnih raspoloživih modela, uključujući sve potrebne tehničke podatke i detalje o opremi, boji i financiranju, dostupna je na internetskoj adresi outlet ponude Volva.